Što se tiče samog uzimljanja državljanstva u našem vremenu danas, razlikuje se od zemlje do zemlje i to su mi potvrdila mnoga braća. Dakle, ima razlike kada uzimaš francusko državljanstvo, kada uzimaš nemačko državljanstvo i kao što si ti ovdje, brate, spomenuo, američko državljanstvo također. Ako ti oni uslovljavaju da učiniš neko neverstvo, kufr ili širk, ili ako uslovljavaju ili traže da se zakuneš na njihov ustav ili na zakon ili šta ti ja znam, stvari dakle koje su kufr, ako ti uslovljavaju, onda je to bez sumnje zabranjeno i nije dozvoljeno da se uzme njihovo državljanstvo. A što se tiče onih koji kažu da je dozvoljeno učiniti takvo djelo kufra radi neke dunjalučke koristi, onda o takvima šejhul Islam ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala kaže: onaj koji dozvoli činjenje kufra radi prisile učenjaka. I zato je dokaz govor Allaha tebareke ve ta'ala kada kaže: illa men ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Dakle, Allah tebareke ve ta'ala opisuje one koji učine neverstvo, a zatim opisuje, dakle, čini iznimku onih koji su opravdani, pa kaže: osim onih koji budu prisiljeni, a srce im čvrsto ostane na imanu. Dakle, činjenje kufra radi neke dunjalučke koristi je neverstvo po konsenzusu svih učenjaka i dokaz za to su, dakle, pored iđma ili prije iđma, su riječi Allaha tebareke ve ta'ala kada govori onima koji učini neverstvo, pa opravdava koga? Illa men ukriha, samo one, dakle, samo one i niko više. Opravdanje samo onaj koji bude prisiljen. Dakle, nema sumnje da oni koji dozvoljavaju uzimanje državljanstava i pored toga što se uslovljava neverstvo, da je to čisto neverstvo i da su takvi kafiri, bez imalo sumnje. Međutim, kada se radi o davanju državljanstva bez uslova, dakle bez uslova koji su neverstvo, dakle ne uslovljavaju ti nikakav kufr, vidim da u našem vremenu, dakle s obzirom da nema islamske države, da ne postoji nikakve razlike između uzimanja njihovog boravka, vize i uzimanja državljanstva. Kažem, pod uslovom da ti ne uslovljavaju kufr, jer kada bi ti uslovljavali, kada bi neki od uslova za uzimanje vize bio kufr, također ni viza, neznano za neke zemlje u Europi poput Austrije. Kažem, uslov koji oni tebi postavljaju je šta? Da ne kršiš red i mir. Dakle, ti si prihvatio taj uslov da ne kršiš red i mir, a ti kao musliman imaš šta? Imaš slobodu obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Ti se držiš svojeg ugovora, a oni se pridržavaju svojeg ugovora. Kada oni prekrše ugovor pa te budu prisiljavali da činiš ono što ti Allah zabranio, onda ti ne smiješ da imaš njihovu vizu, a kamoli da imaš njihovo državljanstvo.